Svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Blagoslovljen Bog naš, sada su uvek i u vekove vekova. Javite mi da i ja dođem da mu se poklonim.
a oni saslušavši cara odoše, i gle zvezda koju su videli na istoku, otidoše u zemlju svoju. Gospode, svedržitelju Bože, Otaca naši, molimo ti se usliši, pomiluj. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Još se molimo za blagoverni Hristoljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Lavrentija i za svu Hristu braću našu. Ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Oglašeni pomolite se Gospodu, verni pomolimo se za oglašene. Da ih Gospod pomiluje, da ih nauči reči istine, da im otkrije evanđelje pravde, da ih prisajedini svojoj svetoj sabornoj i apostolskoj crkvi. Spasi, pomiluj, zaštiti, sačuvaj Bože blagodaću Tvojom. Oglašeni glave svoje Gospodu priklonite. I Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Vi koji ste oglašeni, ziđite, oglašeni, ziđite. Vi koji ste oglašeni, ziđite, niko doglašeni da ne ostane. A vi koji ste verni, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Go.
rod naš hrišćanski, i to je priložnike ovoga svetoga hrama, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Preosvećenog arhijereja našeg Lavrentija, sveštenički, sveštenomonaški, svešteno-đakonski, sav klir crkveni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Svakda sada i uvek ove vekova. Sve one koji se uče i sve one koji uče strahu Božijem, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Obolele služitelje Božije, Zorana, Jelenu i Grozdanu, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Duše od nas preminuli, praotaca, otaca, braće i srodnika naših i među njima novopredstavljenog služitelja Božijeg Aleksandra, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. I sve vas, pravoslavne hrišćane i srodnike vaše, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. I strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, teskobe, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Sav dan, savršen svet, miran i bezgrešan od Gospoda, molimo. Anđela mira, vernog vođu, čuvara duša i tela naših od Gospoda, molimo. Oprošta i otpuštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Prečistu, preblagoslovenu, slavnu, ladečicu našu Bogorodicu i Hristo Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe i jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Milosrđem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim životvornim Tvojim duhom, sada i uvek ove vekova. Ljubište, Gospode, krepnosti moje, Gospode, tvrđa moje, povešte moje. Ljubište, Gospode, krepnosti moje, Gospode, tvrđa moje, povešte moje. Sveti Bože, sveti krepni, sveti besmrtni, pomiluj nas. Dveri, dveri, sa mudrošću pazimo. Od Oca večnog prije svih vekova, svetlost o svetlosti Boga istinitog, od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, inosušnog, sa Otcem iz koga je sve postalo, koji radi nas, ljudi našeg spasenja, sišao s nebesa i ovaplotio se od Duha Svetog i Marije Djeve i postao čovek, koji je rasveo za nas, koji je potreo glasnih strada i mir po tebe, koji je vaskrsao treći dan po pismu, koji se vazno je vesel za desne strane vas, i koji će opet doći sa slavom da sudi živa i mrtvima njegovom carstvu, neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospoda, život podno koji od Oca ishodi, koji se sa Otcem i Sinom zajedno poštuje, zajedno slave, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, i spojedan jedno krštenje za oproštenje grehova, čeka vas krštenje mrtvih i život budućeg veka. Amen.
prolazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Gore imajmo srca, zablagodarimo Gospodu. Čući, uzvikujući, govoreći. Jedite, ovo je telo moje koje se za vas slomi na opuštenje grehova. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta koja se za vas i za mnoge izliva na opuštenje grehova. Seći radi svih i za sve. Bože milosti, budi meni grešnik. Bože milosti, budi meni grešnik. Bože milosti, budi meni grešnik. Gospode koji su srčan saprosom u sve. Srta čisto sada i meni, Bože do pravo novi meni. Gospode koji su srčan saprosom u sve. Blagod zbog nas, zbog nas koji se bojimo. Razbac me od lica Tvoga Duhu, Tvoga Sveta, pozvan mene. Gospode koji si treći čas apostoji na svojim sposobima slovenima, blagod zbog nas, zbog nas koji se bojimo. Još te prinosimo beskrvnu slovesku, tu molim i prizivam te, ispostavi Duhu Tvoga Sveta na nas i na ove predložene darosti. I učini ovaj hleb častnim tijelom Tisa Tvoga. Amin. A to što je u čaši, ovo je častnim tijelom Tisa Tvoga. Amin. Pretvorivši dukom tvojim svijetim. Amin, amin, amin. Na ove svijete tajne pod onima koji se počešuju na trezvene duše, na opuštenje grehova, na zaista na tvoga svijeta, na ispunje zaista, na tvoga svijeta, na tvoga svijeta, na tvoga osobito za presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavu, vladiku našu, Bogorodicu i Hristo Djevu, Mariju. Gospode, preosvećenog episkopa našeg Lavrentija i daruj ga svetim tvojim crkvama u miru, čitava, časna, zdrava, dugovečna i da pravilno upravlja rečju istine tvoje. Sina i Svetoga Duha, sada i uvekove vekova. I da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. Pomenuši sve svete, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Za prinesene i osvećene časne darove, Gospodu se pomolimo. Da čovekoljubivi Bog naš, primivši u svoj sveti nadnebeski umi žrtvenik, kao miris miomira duhovnoga, nispoše nam za to božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Ti spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Sav dan, savršen svet, miran i bezgrešan od Gospoda molimo. Anđela mira, vernog vođu, čuvara duša i tela naših od Gospoda molimo.
Oproštaj i otpuštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Smemo prizivati Tebe, nebeskoga Boga, Oca, i govoriti. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo našim svojim i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha sada i uvek ove vekova. Mir svima. Glave svoje Gospodu priklonite. Blagodaću i milosrđe mi čovekoljubljem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven sa presvetim i blagim, životvornim Tvojim duhom, sada i uvek ove vekova. O, svetinje svetima, molim se razdrobljave jagnje Božije, koje se uvek lomi i nikad ne razdeljuje, uvek se jede i nikad ne nestaje, no osvećuje one koji se njime pričešćuju. Noće Duha Svetog. Blagoslovena toplota sveti Tvojih svagda sada uvek i u vekove vekova. Amin. Toplota vere puna Duha Svetog. I udostoj me da se neosuđeno pričestim prečestim tajnama Tvojim za otpuštenje grehova i na život večni. Primi me danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću Ti dati celiv kao Juda, već kao razbojnik ispovedam Te, pomeni me, Gospode, u carstvu Tvome. Neka mi pričašćivanje svetim tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tijela. Amen. Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista, pričešćujem se ja, nedostojni sveštenik Nikola, na otpuštenje grehova mojih i na život večni. Evo, dotače se usana moje i uzeće me zakljuje moje grehe, moje očistiće. Kako je zbira je pre Krista, što je bilo staro, a sa Kristom je sve novo.
Prima ljudsku prirodu i u Vitlejemskoj pećini se rađe i polaže u jasle, ne prestupajući da biva Bog, a postajući potpuni čovjek, Bogo čovjek. I ovo je najveći tajna naše pobožnosti, da Bog može biti prisutan u čovjeku. Od Duha Svetoga i Marije Djeve rađe se istiniti Bog i istiniti čovjek, Bogo čovjek Isus Hristos. Bog se ne razvidimo, sjedinjuje sa čovjekovom i pokod se u krštenju i miropomazanju rodio Duha Svetoga Sinja Oče, mislim na nebo prirodi kao Hristos, već po blagodati i učinom njeni. Dalje se novi čovjek od Duha Svetoga za spasenje i večni život, tako sam Bog kroz oplućenje, a zatim i naša vera uzdiže čovjeka. I to je svakog čovjeka na najveće moguće dostojanstvo, da bude projava Božije prisutnosti u svijetu. Videh lice tvoje, kao da videh lice Božije, govorio je praotac Jakovsome brat Lisa. Spasi Bože ljude tvoje, blagoslovi nasleđe tvoje. Crkve tvoje osveti one koji ljube krasotu doma tvoga, ti proslavi božanskom silom tvojom i ne ostavi nas koji se u tebe nadamo, daruj mir svetu tvome, crkvama tvojim sveštenicima i svemu narodu tvome, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon odozgo je silazi od tebe, Oca svetlosti, i tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Hriste Bože, nado naša slava tebi. Ocu i Sinu i Svetome Duhu, onaj koji je blagoizvolio da se radi našeg spasenja rodi u pećini i da leži u jaslama, Hristos istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje majke, sveti slani svekvanih apostola, prepodobnih bogonosnih otaca naših, svetoga oca našeg Jovana Zlatovskoga, episkopa Carigradskoga, sveti srpski prosvetitelja i naučitelja, Simeona Mirotočevog, svetitelja Save, Arsenija Maksima, Vasilija Ostroškog i Petra Cetinskog, svetog vladike Nikolaja, Žičkog, Ohridskog i Lelijskog, svetog Ave Justina Ćelijskog, prepodobne majke naše Petke Paraskeve, svetog velikog mučenika Prokopija, sveti pravedni bogoroditelja Joakima i Jane i svi sveti da nas pomiluju i spase kao dobar. Poveštenja, drago, brate, u sebi za mnom. Verujem, Gospode, i ispovedam da si ti vaistinu Hristos, Sin Boga živoga, koji si došao u svet da grešnike spaseš, od kojih sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo i prečisto telo tvoje i ova sama i prečasna krv tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me i oprosti mi sa grešenja moja,
hotimična i nehotična, učinjena rečju, delom, svesno i nesvesno, i udostoj me da se neosuđeno pričestim prečistim tajnama Tvojim na otpuštenje grehova i na život večni. Primi me danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću Ti dati celiv kao Juda, već kao razbojnik ispovedam Te, pomeni me, Gospode, u carstvu Tvome. Neka mi pričešćivanje svetim tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tela. Amen. Češnje se sluškimo Božija Sara, častim tijelom i krvi Gospode, Boga spasa, šestim mjesto, što je vijeku, ali nešto večno. Češnje se sluškimo Božija Ima, častim tijelom i krvi Gospode, Boga spasa, šestim mjesto, što je vijeku, ali nešto večno. Češnje se sluškimo Božija Božija Matica, častim tijelom i krvi Gospode, Boga spasa, što je srpista, što je vijeku, a nije na što nije dobio još. Ali se baš posladio. Ne može.